Večera se igraju prve 3 revanš utakmice play-offa za ulazak u Ligu šampiona. Tako će šampion Srbije, Crvena zvezda, dočekati ekipu Makabija iz Haife. U prvoj utakmici igranoj prošle sedmice šampion Izraela je slavio sa 3:2, iako je Zvezda na poluvremenu imala prednost od 2:1. Izuzevši spomenuti meč, Zvezda je u top formi, puna je samopouzdanja i očekuje se da večeras pruži partiju sličnu partijama iz tekuće sezone, pa i prvog poluvremena u Haifi. S druge strane, Makabi je prije 3 dana sjajno krenuo u novu sezonu izraelskog šampionata, slavivši protiv imenjaka iz Tel Aviva sa 2:0. Ulaznice za meč odavno su rasprodane. Zvezdini navijači za ovaj meč pokrenuli su inicijativu da sjever i jug Marakane budu bijeli, a istok i zapad crveni. Dakle, sve je spremno za spektakl, još jednu dobru utakmicu i nadamo se prolazak Crvene zvezde u Ligu šampiona. Meč Crvena zvezda Makabi Haifa počinje u 21 čas, a direktan prenos vršit će TV kanali. U Srbiji RTS 1 i Arena Sport 1 Premium, u BiH Arena Sport 2, u Hrvatskoj Arena Sport 3, u Sloveniji Kanal A. Ukoliko imate mogućnost, evo gdje možete utakmicu pogledati i na nekim svjetskim sportskim kanalima.